Grejna sezona je uveliko počela, a da li su penzioneri snabdeveni drvima i ugljem, reći će nam predsjednik udruženja penzionera opštine Aranđelovac Ljubiša Gajić. Pa odmah da kažem što se tiče drva, mi smo ovaj, isporučili ono što smo u dogovoru imali sa Šu, e, Srbija šume iz Kragojevca, odnosno šumskom upravom ovde, to je 150 metara, prejedno mesec i po dana je zadnje metri se izvučeni nismo imali dovoljno koliko su naši bili zahtevi, međutim ovaj, njihovo je objašnjenje da ugovor mogu dati više, ali nisu, nisu sigurni da mogu da obavežu se da ta drva imamo sa naše teritorije, ali ovo su upravo drva sa Bukulje, Venčaca i ovde obližnih šuma naših. Tako da ukoliko bi to bilo negdje sa neki drugi planina, to ne bi se isplatilo ovde, to bi strahovito bio skup prevoz, tako da nismo. Znači 150 metara, to smo okej okay. I bi moram, mogu reći da niko se nije žalio, znači da su korekte, a drva i da je to što se tiče uglja. Pa da kažem opet u startu tu vedriju stranu, sirovi ugalj, jer mi iz Kolubare, kao što znate ovde, to je, nemamo mogućnosti sa neke druge strane, iz Kolubare se ovaj, nabavljamo I, za naše članove i sirovi je relativno dobro išao i od koliko je bilo, ovaj, ispunili smo te zahteve, negde do polovine oktobra mjeseca sa sušenim ugljem je nešto što nikada do sada nije bilo. Ove zadnje dve godine bilo je to problematično, pa se razvlačilo do kraja godine, pa eventualno pređe nešto u januar mjesec, pa smo taj naš ugovor, pravili aneks ugovora da produžimo do kraja januara. Međutim, ove godine je to toliko loše, ja sam već to pričao, mislim i vama i mislim i kolegama da su bili ovde, da je to izuzetno teška situacija. Šta je konkretan problem kada je suženi ugolj u pitanju i kako je došlo do toga da penzioneri ne dobiju ugolj na kraju? Sad vam kažem, ovaj, s obzirom ja da sam proveo veku kolobari i znam kakve su sve situacije dole i dobro, ali poznajem te ljude koji rade dole i sve to tako. Eee... A... Oni, oni, oni jednostavno imaju teškoće, navodno kažu da je u pitanju sa tom okriv, otkrivkom da ne mogu da dođu do toga ulja kvalitetno kao što treba da dođu i verovatno je to glavni razlog. Iako stalo obećavaju, znate kako mi ugovor sa njima imamo, to smo već početkom februara prošle, ove godine sa, s njima sklopili taj ugovor, to je ozbiljno ugovor, 23-4 strane ima gdje piše sve i o načinu isporu, plaćanje, o načinu isporuke i o kvalitetu uglja i eventualno na, ovaj, ako ima reklamacija i sve to i tamo u ugovoru stoji ako je izuzetno neke varadne prilike onda smo u obavezi u roku od 15 dana da obavestimo suprotnu stranu, šta je problem i tako dalje. Znate, taj ugovor nas vezuje mi unapred, napred, plaćamo recimo ovog meseca, platimo da bi sledećeg meseca isporučivali. Drugo, na početku uz ugovor u ukupno vrednosti koliko je ugovor i 5% dajemo kao neki e, avans, odnosno nije to ni avans nego garancija da ćemo mi podići to i sve smo mi to ispoštovali da ćemo taj ugalj znači uzeti što kaže što smo, smo tražili. sve smo mi to ispoštovali i verujte sušeni ugalj negde do maja meseca je nekako išao onda su oni mesec dana imali remont pa po njihovom oveštenju, posle toga još mjesec dana da su imali problema sa nekim kotlovima koje je ispalo varedno. Pa onda, nadajući se opet da će, to je bio maj i juni, da će juli već da krene, u julu je nešto malo krenulo, pa onda stalo, u avgustu nešto vrlo malo, i ovaj, s obzirom da ja sam video da to situacija nije dobra, onda sam pisao, jedno pismo, mailom, malo to ne čitavu stranu, direktoru prodaje, gde sam insistirao da, da, da ne, nikakvo obaveštenje nemam. Znate kako, ne želim da bilo što kažem proizvoljno mojim članima, nego kažem ono što uslo, sigurno znam da je tako. I ovaj, pisao sam uz u obrazloženje što sam možda je sam apsolutno upravo bio kad kažem, znate šta, penzioneri su stari osobe. Penzionerima je već u augustu hladno. Upravo tako sam se obratio. I da su ne postaju nervozni ukoliko nisu o, obezbedili ogrevi i tako dalje. I oni su me obavestili također sa mailom da je prva polovina godine bila problematična, da će u drugoj polovini biti mnogo bolje. Međutim, nažalost, to obećanje je bilo samo obećanje. I verujte, kako je koji dan dolazio, to je sve lošije bilo.